Mi ćemo negde... Borba pravdom protiv nepravde za 730.000 penzionera u Srbiji jedna je od poruka sa skupa Udruženja sindikata penzionera Srbije održanog u Šidu. Reč je o organizaciji penzionera koja je osnovana 2013. godine i članica Evropske federacije sindikata penzionera i starih lica. Mi smo osnovani pre 3 godine na ugledu na sve evropske sindikate i osnovna 3 našeg zadatka jeste položaj penzionera u firmama, pravna zaštita i da se uključimo rješavanje svih sistemskih pitanja koje se dešavaju na nivou Republike. A danas razgovaramo ovdje u Šidu o položaju penzionera, naročito kako i šta žive posle odluke vlade, skupštine i predsjednika o smanjenju penzija penzionerima, znači zakon koji je donet. Na osnovu tog zakona preko 730.000 penzionera je oštećeno, plus toga oštećeni su i oni do 25.000 jer su otišle cene zgrejanja, struje, vode, poreza na imovinu itd. Isto tako nisu usklađivane penzije 2 puta godišnje koje su trebale. I zato smo mi kao organizacija sindikata podneli znači inicijativu Ustavnom sudu Srbije da nam vrati nezakonski oduženo, odnosno ono što je stečeno. U okviru sindikata penzionera nalazi se i komitet žena koji pre svega ima zadatak da se bavi problematikom statusa žena. Imam utisak da je žena poprilično zapostavljena i ipak nalazi se, bez obzira što mi po zakonu svi jednaki i ravnopravni, naša žena na prostorima Srbije je zaista zapostavljena i naš osnovni cilj je da se izborimo za prava žena. Udruženje sindikata penzionera Srbije širi svoju mrežu, a odnedavno je prisutno i u Šidu. Povod za održavanje sastanka je malo ozbiljniji rad i omasovljenje Udruženja penzionera sindikata Srbije. Znači, već postojimo, osnovani smo, postojimo već skoro godinu dana, imamo i dovoljan broj članova. Međutim, treba da neko ko je kompetentan, kao što je predsjednik Udruženja sindikata penzionera Srbije, koji je došao da nam da upute da u smislu otvaranja i žiroračuna i razno raznih normativnih akata da bi mogli da nastavimo neki kvalitetan rad u narednom periodu. Na skupu su izneti određeni statistički podaci, a pre svega iskazano nezadovoljstvo zbog mera štednje vlade Republike Srbije i smanjenja penzija.